Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pod sloganom Nova perspektiva u kineskom gradu Suzhou održava se četvrti samit Kine i zemalja centralne i istočne Evrope. I Kina i srpska strana očekuju mnogo od samita. Iz vlade Srbije najavljuju potpisivanje sporazuma o izvozu junećeg mesa, a bit će potpisan i ugovor o modernizaciji i rekonstrukciji pruge Beograd-Budimpešta i memorandum o razumevanju u vezi sa Smederevskom železarom. U Kinu je otputovao premijer Srbije Aleksandar Vučić. Deficit budžeta Srbije na kraju oktobra 2015. godine iznosio je 37,9 milijardi, a zajedno sa rashodima za projektne zajmove 51,5 milijardi dinara, objavilo je danas Ministarstvo finansija. Poreski prihodi iznosili su 67,6 milijardi, a najviše je naplaćeno od PDV-a 41,4 milijarde dinara, jer se u oktobru plaćaju tromesečne obaveze po tom osnovu. Neporeski prihodi budžeta u oktobru bili su 10,8 milijardi, od čega je 800 miliona dinara premija po osnovu reotvaranja emisije obveznica. Donacije su iznosile 100 miliona dinara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 38-godišnjeg MM zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo prevara. On se tereti da je u svojstvu lažnog predstavnika firme Mlin Produkt od preduzeća Muza preuzeo i otuđio 488 kg mlečnih proizvoda u vrednosti od oko 260.000 dinara. Pokušao je da preuzme još 600 kg. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Rumi. Od danas do 28. novembra sproveše se preventivno-propagandna centralna akcija pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, sa osnovnim ciljem da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila i da se otklone uočeni nedostaci, poveća bezbednost saobraćaja i smanji broj saobraćajnih nezgoda izazvanih tehničkom neispravnošću vozila. U toku akcije biće moguća i besplatna provera tehničke ispravnosti vozila u svim autocentrima na području opštine Stara Pazova. I juče u Krnješevcima svetom liturgijom obeležen završetak obnove spoljašnjosti hrama blagovesti iz Presvete Bogorodice u ovom mestu. Na crkvi su obnovljeni krovi i fasada, a temelji i zidovi su zaštićeni od vlage. Liturgiju je služio vladika Sremski Vasilije, koji je tom prilikom istakao zadovoljstvo što se hramovi na teritoriji Staropazovačke opštine obnavljaju jedan za drugim i zahvalio se nadležnima iz opštine Stara Pazova koji su pokazali sluh velikih ktitora u obnavljanju svetinja. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je ponovio da se ispunjava plan o obnovi svih hramova na teritoriju naše opštine, ističući da su oni spomenici kulture i da se obnovom crkve obnavlja i selo. Opštinsko odeljenje za poljoprivredu obaveštava sve poljoprivredne proizvođače koji su vršili zamenu poljoprivrednog zemljišta sa napretkom iz Stare Pazove da se jave u svoju mesnu zajednicu i ostave kopiju lične karte i kopiju lista nepokretnosti za spornu parcelu. Iz odeljenja za poljoprivredu apeluju da potencijalni vlasnici parcela navedenih u tabelama koje možete da vidite na sajtu radiotelevizije Stara Pazova obavezno dostave gore navedene podatke. Unija žena opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova organizovala je danas akciju sađenja novih sadnica u Golubincima ispred mesne zajednice. Žene mesnog odbora SNS-a posadile su tuje i razno zelenilo u žardinjere ispred samog ulaza u mesnu zajednicu, orezale su i pripremile ruže za zimu na prostoru preko puta i dodale nešto zelenila u žardinjere kod bezdana. Ovo je samo jedna u nizu akcija koje su u planu, a kao sljedeća najavljuje se kuglanje i druženje žena u sportskoj hali u Golubincima, koja uskoro treba da počne sa radom, a u njenom sklopu se nalazi i kuglana. Ruženka Lovaš iz Bingule je pobednica 16. festivala Raspevani Srem koji je u subotu održan u Staroj Pazovi. Drugo mesto je osvojila Marta Hala iz Boljevaca koja je ponela i nagradu žirija publike. Dva ravnopravna treća mesta dele David Forgač iz Stare Pazove i Andreja Hala iz Boljevaca koja je nagrađena i za autentičnu narodnu nošnju. Festival je otvorio Radoje Blagojević, predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova, a među brojnim zvanicama bili su predstavnici ambasade Slovačke republike u Srbiji i Matice Slovačke u Srbiji.
Prelazimo na sport. U opštinskom derbiju 15. kola Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove pobedili su Omladinac iz Novih Banovaca sa 1:0. Utakmica je odigrana u Pećincima bez prisustva publike, pošto je teren u Novim Banovcima suspendovan zbog incidenta na utakmici protiv Sente. Dunav i Stari Banovac je igrao 1:1 protiv Banatu u Zrenjaninu. U 15. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo i Stare Pazove igralo 1:1 u Kaću sa Jugovićem, a Sremac je u Vojki pobedio Budućnost i Salaša Noćajskog sa 2:0. Vreme sutra oblačno i hladno sa kišom i susnežicom, a bit će uslova i za pojavu snega. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 4 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.